Nastao kao izdvojeno odeljenje Beogradskog ekonomskog fakulteta davne 1960. godine, zajedno sa tadašnjim mašinskim fakultetom, otvorio je prostor visokoškolskog obrazovanja i nastanak univerziteta u Kragujevcu. U prvih 60 godina ekonomski fakultet doživeo je uspon, u mnogome zahvaljujući nastavnom programu, istraživačkom radu, međunarodnoj saradnji i poslednjih godina sve većoj saradnji sa poslovnim okruženjem. Na ekonomskom fakultetu je proteklih 60 godina diplomiralo 10.570 studenata, magistarske studije je završilo 146 studenata, master studije je završilo 836 studenata i doktoriralo je za 60 godina, tačno 112 doktorske disertacije je bilo prošle srede. Ovo su brojke. Kažu, kvantitet je sama za sebe, u ovom slučaju ja bih kvantitet posmatrio kao kvalitet, imajući u vidu da su naši studenti na sva tri nivoa studija nosioci privrednog razvoja Republike Srbije i šire, regiona, Šumadije i Pomoravlja i siguran sam, pre svega, dostojanstveno noseći diplomu ovog fakulteta u pravom smislu te reči, reprezentujući sve ono što je fakultet uradio u proteklih 60 godina. Sve ono što je ekonomski fakultet uradio u svojih 60 godina, kadrovi, naučni projekti, novi nastavni sadržaj, čine jednu sjajnu bazu i osnovu za budućnost i za napredak i pre svega za adekvatno školovanje mladih ljudi. Ekonomski fakultet poslednjih godina omogućava stručnu praksu studentima u vodećim finansijskim, privrednim i društvenim kompanijama, čime se unapređuje i razvoj Šumadije i grada Kragujevca. Slavimo jedan značajan jubilej, 60 godina rasta i razvoja, a dočekujemo ga u uslovima prosperiteta naših fakulteta koji, evo, pošto je završeno i prijavljivanje brucoša za upis u ovoj godini, vidimo da postoji pozitivan trend rasta interesovanja za naš fakultet, pa se nadamo da ćemo tako i nastaviti i da će kadar koji izlazi sa ovog fakulteta dati svoj značajan doprinos razvoju i grada, i regiona, i Srbije, i šire. Diplome osnovnih akademskih studija Ekonomskog fakulteta dobilo je oko 40 studenata koji su zaokružili svoje znanje u prethodnoj godini. Ove godine za studije ekonomije prijavilo se 20% više kandidata u odnosu na prethodne. Osećaj je fenomenalan, dugo čekamo na dodelu diplome, s obzirom na ovu epidemiološku situaciju, tako da, evo, dočekali smo i to. Šta dalje? Pa dalje, pa nadam se, posao i tako. Uveden je multidisciplinarni pristup u studijskim programima na Ekonomskom fakultetu. Sarađuje se sa univerzitetima u Krakovu, Mesini, Kijevu, Mariboru, a ne zaboravlja ni Beogradski. Ja bih volio da Ekonomski fakultet je sigurno jedna važna ustanova i za grad i za čitav narod. Ja bih volio da posle izvesnog vremena, možda u narednim godinama, da on stane u red ugleda koji u lokalnoj sredini ima gimnazija Kragujevačka. Povodom obeležavanja 60 godina rada Ekonomski fakultet u Kragujevcu dodelio je plakete dugogodišnjim saradnicima.